U Nišu počinje postavljanje novogodišnje rasvete, a zbog štednje fokus će biti na ukrašavanje centralnog gradskog jezgra, kaže pomoćnica gradonačelnice Niša Vladislava Ivković. Znajući podatak da veliki broj turista boravi u našem gradu za vreme novogodišnjih praznika, odlučili da to budu centralna gradska jezgra, glavne ulice, trg, imamo veliki broj i donatora za te dane, ali imajući u vidu korišćenje javne rasvete, ona će biti u manjem kapacitetu i u manjem obimu, imajući u vidu da svi zajedno poštujemo preporuku vlade o uštedi energije. Osim toga, svih pet gradskih opština daće doprinos u oživljavanju prazničnog duha. Grad će biti okićen, ali primereno, i fokusirat ćemo se na centralne ulice, s tim što će i gradske opštine sa svoje strane dati određeni doprinos, ali napominjem, novogodišnja dekoracija neće biti u punom kapacitetu kao i ranijih godina, baš zbog uštede energije. O dočeku na Trgu kralja Milana i o tome da li će i ko uveseljavati Nišlije, većnici grada Niša se nisu izjašnjavali, jer još nije prošla javna nabavka o organizaciji dočeka. Izvesno je da će novogodišnjih dana u Nišu biti i da će od 24. decembra do 1. januara 2023. biti festivala Niš u srcu na Trgu Stevana Sremca.